Poštovani gledaoci, dobar dan. Gost agencije Mina je politička direktorka građanskog pokreta URA Ana Novaković-Đurović, sa kojom razgovaramo o aktuelnim političkim dešavanjima i aktuelnostima u Crnoj Gori. Drago nam je što ste gost agencije Mina. Hvala vama, zadovoljstvo mi je. Pa evo da počnemo od nekih, čini mi se, najaktuelnijih stvari. Insistirate na zakonima o PIO i privremenom izdržavanju djece kao jednom dijelu alimentacionog fonda. Zašto mislite da će sada, oni su već jednom odbijeni, sada bi trebalo da budu, zašto mislite da će sada promijeniti mišljenje i da će prihvatiti vaše predloge? Dakle, kada je riječ o zakonu o privremenom izdržavanju djece, mi smo, kao što znate, i na prethodnoj sjednici tražili proširenje dnevnog reda kako bi se predlog izmjena tog zakona uvrstio. Nažalost, taj predlog nije dobio podršku iz iste neobjašnjivih meni razloga. Mislim da su u pitanju isključivo političke kalkulacije, jer ovdje se zaista radi o jednom vanredno važnom pitanju od javnog interesa. Dakle, ovdje govorimo o djeci, djeci koja su, nažalost, u toj situaciji potrebe za isplatama iz alimentacionog fonda zbog nebrige njihovih roditelja koji nisu redovno uplaćivali alimentaciju, i naravno u najvećem broju slučajeva time su pogođene i samohrane majke, ali i generalno samohrani roditelji. I naš predlog ovih izmjena upravo ide u pravcu deblokiranja alimentacionog fonda. Dakle, kao što znate, taj zakon je usvojen, bio je u primjeni nekoliko mjeseci, međutim, pojavili su se problemi u primjeni i u tumačenju nekih normi i, nažalost, od februara ove godine alimentacioni fond je blokiran i djeca i roditelji ne mogu da ostvare prava. Tako da smo mi izmjenama u stvari primarno htjeli da deblokiramo alimentacioni fond, a te izmjene su već pripremljene od strane ženskog kluba prethodnog saziva Skupštine Crne Gore, koji je i inicijalno zagovarao donošenje ovog zakona, i preuzeli smo na neki način predlog tih rješenja samo u želji da što prije to bude na dnevnom redu kako bi što prije alimentacioni fond bio u funkciji. Međutim, nije se desilo. Sada je za sjednicu u ponedeljak ponovo, dakle, najavljena sa naše strane podnesena inicijativa za proširenjem dnevnog reda i postignut je dogovor u opoziciji da taj predlog ide ispred opozicije. Ja zaista očekujem da će se ovoga puta politički subjekti, posebno oni koji čine parlamentarnu većinu, lišiti bilo kakvih, da kažem, političkih isključivo kalkulacija u ovom dijelu, da će uvrstiti predlog ovog zakona u dnevni red, da ćemo izglasati izmjene i da ćemo deblokirati alimentacioni fond. Mi smo zaista u obavezi to da učinimo zbog, nažalost, ranjivih kategorija stanovništva, djece i roditelja. A kakva je sad situacija sa ovim zakonom oko fonda PIO? Vjerovatno ste ispratili, dakle, građanski pokret URA je predložio na prethodnoj sjednici proširenje dnevnog reda. Mi smo tada pripremili izmjene i dopune zakona o PIO koje su podrazumijevale da se stiče mogućnost odlaska u penziju sa 64 godine života za muškarci i žene i 15 godina radnog staža. I bili smo također motivisani da što prije riješimo to pitanje, jer, kao što znate, odluka Ustavnog suda kojom je ukinut član ovog zakona koji je regulisao starosnu granicu je zaista izazvala pravni haos. Nažalost, tada nije uvršten taj predlog također u dnevni red, jer, ponavljam, ponovo su, po mom mišljenju, isključivo poslanici koji to nisu podržali bili motivisani političkim interesima, a ne javnim interesom, jer smo uvrštavanjem u dnevni red mogli da otvorimo prosto raspravu o tom zakonu i možda već da usvojimo izmjene i dopune. Ono što se desilo u međuvremenu jeste da je na nivou socijalnog savjeta postignut dogovor između partnera u socijalnom savjetu, drugačije je zakonsko rješenje, utvrđena je starosna granica sa 65 za muškarci i žene i 15 godina radnog staža. Što se nas URI tiče, mi pozdravljamo dogovor,
sindikati su prihvatili ovaj takvo rješenje, iako su se prevashodno zalagali za 64 kao starosnu granicu, ali i dalje smatramo da je naš predlog bio bolji i da je prosto to određivanje starosne penzije posebno za žene nepotrebno povećavati na 65, nego zadržati na 64. Evo da vidimo, možda će se ispratiti neka praksa koja je i u Evropskoj uniji i okruženju. Pa. Tako je. Recite mi sad, najono što je obilježilo, čini mi se, jučerašnji dan, mada je bilo dosta događaja, je i priča u odboru oko kandidata za vrhovnog državnog tužioca Maju Jovanović. Kakav je stav pokreta URA? Da li ćete vi podržati njen izbor? Građanski pokret URA će podržati i glasati za gospođu Maju Jovanović. Dakle, smatramo da je ona u obnašanju ove pozicije prilično doprinijela suštinskim, da kažem, početku suštinskih promjena u tužilaštvu. Između ostalog, gospođa Jovanović, na predlog gospođe Jovanović je imenovan i glavni specijalni tužilac, a kao što znamo, to potvrđuju i izvještaji naših međunarodnih partnera i Evropske komisije i Sjedinjenih Američkih Država. Specijalno državno tužilaštvo u prethodne dvije godine je zaista isporučilo konkretne rezultate, otpočelo taj proces i smatramo da je gospođa Jovanović svojim, da kažem, predlogom za imenovanje na taj način doprinijela tom personalnom rješenju. Uz ostale rezultate njenog rada tokom VD mandata, koji su rezultirali takođe važnim optužnicama, jednim ozbiljnim odnosom u odnosu na svoju poziciju, u odnosu na predstavljanje te pozicije u društvu, apsolutno smatramo da je u ovom trenutku zavrijedila našu podršku. A kakav je vaš stav oko izbora Milorada Markovića? I on se pominje kao, mada bi u njemu glasanje, ako ne bude izabrano, bilo tek naredne godine. Tako je, dakle, gospodin Marković je jedan od tri kandidata. Riječ je bez dileme o profesionalcu, o etabliranom pravniku koji je značajan dio, da kažem, svog pravničkog iskustva i pokazao u nevladinom sektoru u kom sam i sama provela dosta godina i u tom smislu, dakle, nemamo nikakvih dilema ili negativnih komentara u odnosu na ono što su prosto njegove kvalifikacije. Posebno moram istaći da je gospodin Marković dao doprinos i izradi antimafija zakona koji je, kao što znate, pripremala 43. vlada. Nažalost, taj zakon nije usvojen i dalje smatramo da je njegovo pravovremeno usvajanje već moglo da da određene rezultate i u tom smislu je pokazao i da kažem, podršku važnim procesima koje treba otvoriti u državi. Ali kada, dakle, njegova kandidatura bude na dnevnom redu, svakako ćemo se o njoj blagovremeno izjasniti. Da li je bilo nekih pregovora ili razgovora pokreta URA predstavnika sa nekim od vladajuće koalicije oko izbora u pravosudnim, odnosno oko izbora nedostajućih članova za sudski savjet, VDT-a i svega? Nismo imali tu vrstu pregovora za sada. Očekujete li vi da se pokrene dijalog oko toga? To je jedno od osnovnih problema i osnovnih stvari koje iz Evropska komisija je tražila da se to ispuni kao dio poglavlja 23 i 24. Tako je, dakle, dijalog je neminovan. Dogovor u vezi sa imenovanjima u pravosuđu je, po mom mišljenju, za početak jedna od najvažnijih obaveza u parlamentu. Što se građanskog pokreta URA tiče, vi vjerovatno ste ispratili, mi smo i u prethodnom sazivu glasali za sva imenovanja koja su stigla na plenum kada je u pitanju pravosuđe, kandidati i kandidatkinje, između ostalog za Ustavni sud.
za to što je nama pridruživanje Evropskoj uniji apsolutni prioritet i dijalog i dogovori koji idu u tom pravcu, mi ćemo im biti svakako sastavni dio i trudit ćemo se da u tom procesu budemo veoma konstruktivni bez obzira što smo opozicija. Naravno, taj dijalog treba da bude suštinski, imenovanja treba da budu kvalitetna, ne treba samo zbog brzine procesa praviti bilo kakve nezdrave kompromise. Mi smo na jednom ozbiljnom zadatku da u pravosuđu otpočnemo, odnosno prvo da se lišimo VD stanja i onda da se otpočnu reforme koje prosto su važne ne samo za tu granu vlasti, nego za oporavak cjelokupnog društva. Sve ono što su bili napori 43. vlade, koji su i detektovani od strane naših međunarodnih partnera, tu najprije mislim na rezultate u oblasti borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, još uvijek ne mogu imati puni efekat dok se reforme u pravosuđu ne sprovedu i dok te aktivnosti ne dobiju adekvatan epilog na sudovima koji će imati povjerenje građana i koji će biti zaista primjer nezavisnih institucija. Ko bi po vama trebalo da pokrene taj dijalog? Pa prirodno je da dijalog pokreće vlast, odnosno parlamentarna većina. Očekujem da će se to desiti i da ćemo, ponavljam, u pravcu na neki način ispunjavanja privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24 brzo krenuti u te razgovore. Naravno, još jednom apostrofiram, naš prioritet će uvijek biti kvalitetna i personalna rješenja i suštinski dijalog, nesigurno bilo kakvo simuliranje dijaloga, a da su neka personalna rješenja već dogovorena. Dakle, tome nećemo biti partneri. Da li ima kvalitetnih rješenja i u predlozima za kandidate za članove sudskog savjeta? Pa mislim da ima. Pratila sam predstavljanje i upoznata sam sa kandidaturama. Taj proces je bio, da kažem, pristojno transparentan i mislim da postoji prostor za dogovor. Znači, postoje kandidati koje će URA podržati kada dođe glasanje uskoro? Pa kada dođe glasanje ćemo se svakako blagovremeno izjasniti. Ono što nas očekuje je izbor guvernera ili guvernerke Centralne banke. Predsjednik je predložio Irenu Radović. Da li će poslanički klub Građanskog pokreta URA podržati taj predlog? Da, mi smo se već odredili u vezi sa tim predlogom, vrlo jasno. Dakle, gospođa Irena Radović će dobiti našu podršku. Smatramo da njeno iskustvo, biografija, obnašanje pozicija na kojima je bila do sada, apsolutno zavrjeđuju našu podršku. Jedno od zahtjeva, odnosno ili preporuka, je da se krene u reformu izbornog zakonodavstva. Do sada je odbor, bukvalno svaki novi saziv formira odbor za reformu koji je na kraju ostajao mrtvo slovo na papiru. Vjerujete li da ovaj skupštinski saziv ima kapaciteta da riješi i da konačno stavi tačku na reformu izbornog zakonodavstva? Znate kako, reforma izbornog zakonodavstva je između ostalog i jedan od zadataka koji moramo da ispunimo u ovom procesu evropske integracije. Naravno, ne samo zbog toga, ona je neophodna našem društvu, ali bit će upravo test za ovaj novi saziv u parlamentu, odnosno jasno će se vidjeti da li je upravo proces evropske integracije za nekoga samo deklarativno ili suštinsko opredjeljenje. Što se URA tiče, mi smo još od 2018. godine inicirali formiranje odbora, davali konkretne predloge za izmjene zakona, učestvovali smo u odboru koji, u pravu ste, nažalost, u prethodnom sazivu nije ostvario svoj zadatak, između ostalog opozicija ga je bojkotovala i što se nas tiče, bez dileme ćemo učestvovati u izmjenama zakonodavstva, predlagati vrlo
konkretna rješenja, ali ono što je jednako važno za ovaj proces, izborna reforma i izborni proces finansiranje partija i kampanja nisu samo vezani za procese i procedure izbora. Prosto riječ je o pitanju koje obuhvata radi funkcionisanje svih važnih institucija i aktera. I zato je paralelno sa izmjenom zakonodavstva u ovoj oblasti jednako važno da završimo proces izgradnje profesionalnih i nezavisnih institucija. Tu mislim i na Agenciju za sprječavanje korupcije i na Državnu izbornu komisiju i naravno na izradu i usvajanje medijskih zakona koji itekako imaju ulogu, dakle ne medijski zakoni nego mediji u procesu izbora i izborne reforme. Dakle, osim zakona paralelno moramo graditi institucije jer i uz sve to naravno i reforme u pravosuđu, jer bez njihovog profesionalnog rada i idealni zakoni neće biti dovoljni da kažem sljedeći izbori budu organizovani u skladu sa svim onim standardima koje od nas očekuju međunarodni partneri. Ono što moram da istaknem, jeste da su, vjerovatno ste ispratili, međunarodni partneri prethodne i parlamentarne i predsjedničke izbore okarakterisali korektnim i činjenica je da mi od 20. godine imamo pozitivniji i bolji ambijent u tom smislu, ali naravno postoji čitav niz pravnih praznina, profesionalizacije institucija koji se mora zaokružiti da bi to bilo u potpunosti u skladu sa međunarodnim standardima. Bili ste na čelu resora koji je predvodio europske integracije. Imamo pozitivne signale iz Brisela, imamo najavu da će se krenuti u neke reforme. Smijemo li mi, da li je ovoj generaciji političara, smije li ispuštiti ovu šansu za taj odlučujući korak ka Briselu, odnosno ulazak Crne Gore u Europsku uniju? Pa stvarno mislim da je ogromna odgovornost na ovoj generaciji političara i da ni u kom slučaju ne bi smjeli propustiti te mogućnosti. Kad je u pitanju proces evropske integracije, neke ozbiljne reforme su već pokrenute. Dakle, prije svega mislim na ovu oblast borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala kojem je 43. vlada dala izuzetan doprinos. Naravno i promjene u tužilaštvu i svojevremeno imenovanje glavnog specijalnog tužioca, gdje je također, na što smo jako ponosni, građanski pokret URA i predsjednik građanskog pokreta URA Dritan Abazović negdje vodio proces izmjene tog zakona, znajući koliko je važno da u tužilaštvu dođe do personalnih promjena, i to daje, da kažem, razloge za optimizam da kada postoji politička volja, onda se i zakoni mogu izmijeniti i institucije profesionalizovati. Ja vjerujem da ima dovoljno profesionalaca u institucijama koji mogu obavljati ove važne i teške poslove na pravi način i u skladu sa zakonom. A što se tiče političara, naša obaveza je da stvorimo zakonski i institucionalni ambijent za to. Dakle, prilika je tu. Što se tiče građanskog pokreta URA, mi smo i do sada naše sve aktivnosti usmjeravali u pravcu da Crna Gora bude sljedeća članica Evropske unije i tako ćemo nastaviti. Gospođo Novaković-Đurović, hvala vam puno. Hvala vama na pozivu. Bila je to Ana Novaković-Đurović, politički direktor građanskog pokreta URA.